Dobrodošli u još jednu emisiju regionalnog Robin Hooda, istraživačkog serijala koji okuplja novinare iz 5 zemalja koji se trude da predstave balkansku stvarnost kao razglednicu demokratske i društvene tranzicije kroz koju prolazimo. Ukratko, opet jedna tema, a 5 problema. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje. U ovoj epizodi. Zapadni Balkan svake godine gubi više milijardi eura zbog migracije mladih, pokazuju rezultati istraživanja relevantnih organizacija. No, da li nam treba istraživanje da bi vidjeli očigledno? Redove ispred ambasada, sve stariju populaciju, sve više razglednica preko bare ili tamo iza granica EU. Apatija, siromaštvo i generalno nezadovoljstvo stanjem u društvu tjera mlade da potraže sreću i bolji život preko granice. Bolji standard i kvalitet života ili samo bijeg od nestabilnosti balkanskog političkog i ekonomskog vrtloga? Saznajmo u narednim minutima. Da ne cvetaju ruže baš svima koji napuste svoje domove i otisnu se u beli svet, potvrđuje i primjer porodice Mitev. Ovo je priča koja nam dolazi iz Severne Makedonije. САД, Западна Европа, Дубај, Малта. Ова се дестинациите на илјадници млади од Балканот и пранешна Југославија. Исклучок од ова не е ниту Северна Македонија. Околу 700.000 млади се иселиле од оваа држава во изминатите 30 години. Голема бројка за држава од 2 милиони жители. Ниту новинарите не се имуни на оваа појава. Нивната професија често се гледа како клучна за борба против сите негативни феномени, но во овој случај и новинарите се безпомошни. Александра Митрева, новинарка од Штип, решила да се врати во земјата по 3 години работа во Германија. Лошите услови во земјата и надежта дека во Германија може да се напредува побрзо биле клучни за Александра и нејзиниот сопруг да заминат на печалба. Јас сум Александра Митрева, 32 години. Работев и живеев скоро речиси 3 години заедно со мојот сопруг во Германија, поточно во градчето Бамберг. Моментално сме овде во Македонија, значи како повратници. Работам како новинар во телевизија, во националната телевизија 24 вести, дописник за целиот источен регион. Стапивме во брак со сопругот и бидејќи сите ги знаеме условите за живот во Македонија, со оглед на тоа дека млади, решивме да си ја пробаме среќата надвор од Македонија, поточно во Германија, бидејќи немавме бугарски пасош, бидејќи знаеме дека исто така сите, речиси поголемиот дел од населението го бара излезот од Македонија преку бугарски пасош. Можностите за работа и условите за работа и за живот во Германија се многу полесни, односно доста полесни со бугарски пасош, меѓутоа ние немавме таа можност и затоа одлучивме да си ја пробаме среќата со работна виза. Аплициравме за работна виза во 2018 година преку амбасадата на Сојузна Република Германија овде во Скопје во Македонија. Првиот пат бевме одбиени со причина дека, односно со како објаснување дека постои доволно квалификуван кадар на пазарот на трудот во Германија за конкретно за тоа работно место за кое што ни аплициравме. Односно стануваше збор за работа во ресторанот за брза храна Бургер Кинг, кој што е доста познат на младината овде во Македонија. Бевме одбиени и потоа решивме повторно да си ја пробаме среќата, значи аплициравме по втор пат во текот на 2019 година. 2019 година април ни излегува визата, веќе во мај ние заминавме во градчето Бамберг, тоа е близу 60 километри над Нимберг. Но печалбарскиот леп сватила дека не се заработува лесно. Работата била напорна, без доволно слободно време и без очекуваната заработувачка. Работевме по 10 сати. Значи, понекогаш се е случувало да има недостиг на кадар, па дури по 12 часа, односно од почетокот, од отворањето на ресторанот, па се до затворањето. Поточно ние бевме тие кои што отворавме и затворавме. Јас, благодарение на тоа што го знаев германскиот јазик, работев претежно на каса и драйв.
во кујна работеше сопругот, бидејќи тој немаше доволно познавање за накаса на почетокот, меѓутоа подоцна со текот на самиот разговор и со текот на живењето и тој започна исто да работи на каса. Работата беше доста физички напорна, исцрпна. Самото тоа, самиот факт кажува дека 10 часа напорна работа постојано едноставно не се издржува. Ретко кога работевме по 8 часа, се случуваше да имаме исто така слободни денови, да речеме само еднаш во рок од 13 дена. Значи 13 дена континуирано работевме со тоа што еден ден добивавме слободен. Меѓутоа тој слободен ден зашто поправа? Дали за социјален живот, дали за домашни обврски, значи буквално време за одмор немаше. Македонија нема официјални бројки колку луѓе се иселиле од држава. Министерството за внатрешни работи располага само со бројки колку луѓе ги напуштиле граничните премини, но не и податоци колку се трајно иселени. Страшко Стојановски, професор на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, во континуитет ги следи овие демографски тенденции. Неговите истражувања покажуваат дека голем број на млади ја гледаат нивната перспектива надвор од земјата. Но во последните години вели дека има благ пат на оваа тенденција. Последните 10 години имаме правено серија од 3 или 4 истражувања, 3 се врзани во континуитет и имаат лонгитудинална димензија и едно независно истражување кое што сите се однесуваат на миграции и имаме дел од истражувања, пак тоа се независни истражувања кои што се однесуваат на образовни прашања, меѓутоа исто така тангираат и миграции поврзани со образованието на младите. Од она што можевме да го забележиме, еве, бидејќи 3 пати ја повторуваме 2014-та, 2018-та и 2022 година, истото истражување го повторуваме, можеме да забележиме тенденции на висок процент на млади кои што својата иднина или перспектива ја гледаат надвор државата од овие региони. Оваа тенденција благо се намалува со последното истражување, меѓутоа пак е во некои рамки на регионот на Југоисточна Европа, а во Југоисточна Европа од истражувања кои што ги правеле други истражувачки центри и колеги, некаде тие перцепции изнесуваат помеѓу 40 и 60% од младите кои што би сакале да заминат од било која од државите, можеби Грција исклучок тука, од Југоисточна Европа. Вкупната бројка на иселени од Македонија е 32% од вкупното резидентно население. Ово го покажуваат последните анализи на Институтот Аспен од Германија. Тенденцијата на иселување е постојана од 1990 година, кога процентот бил околу 20%. Во споредба со другите земји од регионот, Македонија е четврта зад Босна и Херцеговина, Албанија и Црна Гора. Кој е главниот фактор за заминувањето на младите и образовани кадри од земјата? Дали се работа, само ниски примања во земјата или во прашање се и социолошкиот аспект? Според истражувањата на професорот Стојановски, економскиот фактор е најчестата причина за заминувањето на младите од држава. Сакаат да заработат и да се вратат. Во регионот имавме некаде 70, околу 76 и 73%, значи над 70% беа во првите две истражувања 2014 и 2000 Да, зборуваме во овие региони на кои што се однесува истражувањето, значи регионите на источниот дел на Република Македонија. Што е повисоко од овој регионален, би рекол, процент на перцепции на младите. Последното истражување е благо под 60%. Значи имаме некое намалување во тие перцепции, меѓутоа пак мнозинството од младите својата иднина не ја гледаат во државата, односно би сакале да излезат од државата. Најголемиот дел би сакале да заминат за да заработат и потоа пак да се вратат назад во државата. Одреден процент, тука е можеби и најстрашниот дел, околу 15 до 20% би сакале трајно да се иселат. Може ли младите да го живеат нивниот сон надвор од нивната татковина? Дали нивните очекувања се реални? Колку всушност заработува еден македонец во Германија? Еве конкретна математика, значи некоја груба математика. Ние работевме во Германија за час платени по 9,35. Тогаш, нели, во тоа време, во 2019-2020 година, што значи од тие 9,35 зборувам бруто, бидејќи во Германија секогаш платата по час се пресметува според бруто. Така да нето ни остануваше некаде околу 6,5 евра по час. Груба пресметка околу, сега во зависност од тоа дали
сме работеле повеќе од 8 часа или по 10 или по 12, дали сме работеле на празници или викенди. Во секој случај ние работевме секој празник и секој викенд, значи немавме слободни викенди ниту пак празници. Некоја груба пресметка, значи месечна нето плата околу 1300 до 1400 евра. Со тоа што 1400 евра да речеме, плаќавме 850 евра за стан, околу 200 евра по лице за храна и 100 евра да речеме ете за бензин, за некој си така во наводници социјален живот. Колку остануваат? Околу 500 евра. Така да со платата од 500 или 600 евра овде во Македонија или пак за некоја разлика од 200 евра да би заминала во Германија, искрено не би. И македонец кој ќе замине од овде во Германија, во зависност од тоа на кое место, би можел да очекува некоја просечна плата од 1700-1800 евра па се до 2200 евра колку за почеток. Меѓутоа ретки се и тие случаеви кои што би започнале со плата од 1700-1800 евра. Проблемот не бил само во платата. Работата не е загарантирана, а често се прекршени и работничките права. На крај Александра решила да се врати. Освен Бургер Кинг, значи дојде пандемијата. Добив отказ од Бургер Кинг, морав поради тоа што условите за работа со работна виза беа доста ригорозни во Германија, морав да бараме или нова работа или да се вратам назад во Македонија. Успеав некако благодарение на јазикот да најдам во KFC, исто ресторан за брза пилешка храна, меѓутоа условите за работа и таму беа катастрофални, дури и полоши од Бургер Кинг. И како што минуваше времето, свативме дека всушност тој живот, тој начин на живот, од сабајле до вечер, од наутро до навечер, постојано работа и само работа не ни одговараше. Значи, не може човек едноставно да само... Животот ни се сведуваше едноставно на работа, дома, дома, работа. Се одлучивме да си ја пробаме повторно назад среќата. Во Македонија се вративме во нашиот роден град, односно во Штип. И сега можам да кажам слободно дека не сме сгрешиле, бидејќи со сопругот започнавме собствен бизнис. Сопругот е сега собственик на свој мини ресторан, да го наречам, односно сендвичара. Јас работам како новинар во телевизија 24. Да, точно е дека има да речеме заштеда или пак пари, меѓутоа на сметка на што? На здравието или пак на никаков социјален живот? Една држава е развиена не само по себе, туку заради посветеноста на нејзините државјани. Од тука, наместо бегање надвор, потребно е ангажирање за позитивни промени внатре во државата. Ако Германија, Франција, Велика Британија и останатите земји од Европската Унија се издигнаа од пепелот на Втората светска војна, тогаш зошто тоа е невозможно за земјите од регионот? И секако, дали вреди да се ризикува здравието и семејството за малку поголема заработувачка? Александра има порака до младите кои се двоумат дали да ја напуштат татковината. Би им порачала на сите кои што се размислуваат дали да заминат во Германија и кои што немаат бугарски пасош, ете се со работна виза, а сепак имаат овде добро снабдена плата, односно да речеме плата со некој просек од 500-600 евра, да не размислуваат бидејќи животот овде и таму е доста различен. Дефинитивно многу се работи за некои ситни пари. Iz primjera Aleksandre Miteve i njenog muža videli smo da odlazak u inostranstvo može na različite načine da nam promijeni život. Ponekad to nije da ostaneš u inostranstvu i tamo napraviš potpuno novi život, već te inspiriše da dođeš nazad u svoju matičnu zemlju i pokreneš svoj biznis. Sad, ne bi bilo loše možda i političari da na taj način počnu da funkcionišu, pa na primjer kada odu u neku stranu zemlju da se otud vrate sa nekim dobrim idejama pomoću kojih će da unaprede svoje zemlje, da postanu bolje mesto za život. Samo je problem što oni najčešće idu te neke državničke posete koje traju 3-4 dana. Možda ne bi bilo loše da i oni odu na bar nekoliko meseci u stranu zemlju i da se, na primjer, i zaposle u Burger Kingu ili u KFC-u, kao što su Aleksandra i njen muž, pa bi se onda možda vratili sa nekim dobrim idejama otud, a i mi bismo se malo odmorili od njih. Videli smo da Ministarstvo unutrašnjih poslova ima brojke o tome koliko ljudi je prešlo granicu, ali ne koliko njih se trajno iselilo. Možda bi neko trebalo da im objasni da ako neko napusti zemlju i nema ga duži period, da nije otišao samo u Grčku na plažu. To što je trećina stanovništva napustila Severnu Makedoniju nije nužno loša vest. Postoje ljudi koji su istinske patriote, koji žele da ostanu ovde, to su funkcioneri
i koji se bore grčevito za svako radno mesto, a tih radnih mesta je srećom po njih sve više, jer je ona trećina otišla iz zemlje. Kada već nema dovoljno lekara, ima li makar najave pronalaska leka za odliv mozgova na Kosovu? Pogledajte u narednim minutima. Gjermania është vendi për të cilin Liridon Haziri zgjodhi ta lërë Kosovën. Aty vendosi të ushtroj profesionin e tij, të cilin e kishte ëndër të kamotshme. Edhe pse ka përfunduar studimet për mjekësi të përgjithshme në Universitetin e Prishtinës, ai thotë që në vendlindje nuk gjeti mirëqenie e dinitet. Ndonë se Haziri kishte ushtruar këtë profesion për 3 vite në qendrën e mjekësisë familjare në fushë Kosovë, arsye të shumta e kanë shtyr atë ta marrë këtë vendim. Së pari do të thotë problemet kryesore aty janë për material shpenzues, infrastruktura shumë e dobët, pastaj kushtet për zhvillim të matutjeshëm, do të thotë mungesë e ligjëratave, mungesë e mentorimit. Liridon Haziri ka treguar edhe për dallimet e sistemit shëndetësor në Kosovë dhe në shtetin e Gjermanisë, ku aktualisht ai jeton dhe vepron. Tu kemi një përqindje të popullatës mbi 90% që kanë sigurime shëndetësore, që është një përparësi shumë e madhe. Spitalet janë të furnizuara jashtëzakonisht mirë me material harxhues dhe diagnostika që bëhet do të realizohet në mënyrë shumë të shpejtë, pra nuk kemi probleme për realizimin e diagnostikës, që është element shumë e rëndësishëm. Pastaj mbajmë në mënyrë të rregullt ligjërata dhe ushtrime me profesor, me shefat reporteve etj. Pra vazhdimisht kemi mbikëqyrje, kemi do të thotë ushtrime, kemi testime të ndryshme me të cilat do të thotë përcjellen zhvillimi jon akademik këtu. E shifrat e largimit të trurit nga Kosova po bëhen çdo herë më shqetësuese. Nga Oda e mjekëve të Kosovës kanë thënë se këtë vit janë larguar 40 mjek më shumë se sa vitin e kaluar. Sipas kryetarit të kësaj ode Pleura Cejdiu, largimi i mjekëve po zhvillohet paralelisht në 2 binar, ikja e mjekëve jashtë vendit, si dhe ikja e mjekëve nga sektori publik në atë privat. Ky largim është ka shkuar në 2 binar, një do të largimi jashtë vendit, që në ditën e sotme kam rri në 199. Në fillim të vitit kem pas një projektim dikun rreth 200 vjet, domthonë ai po realizohet. Dhe vitin e kaluar ka qenë 159. Dhe paralelisht do të thonë në binarin tjetër që është ikja e mjekëve në sektorin privat, do të thotë nga sektori publik, dhe shumë shqetësuese. Çka mundën të ndërmarrë, momentalisht do të thotë ne kemi propozuar disa, tash 2-3 vite rënd, nuk flas vetëm tani, se si do duhet të zbutej. Kjo po asgjë nuk është ndërmarrë. Domthonë për 3 vite. Dhe tani është edhe kjo tjetra që e ka vetëm një përgjigje, do të rritja paga dhe përmirësimi i kushteve. Këto janë 2 gjëra që janë tek të përbashkëta dhe tek kolegët tonë të ri që janë ka larguar, do thotë në bazë të sondazheve që i bëjnë rregullisht me ta. Është komponenta e tretë, është punësimi, sepse shumica prej tyre janë të papunëtor. Cejdiu ka shtuar se janë më të larta shifrat e mjekëve që po largohen brenda vitit, sesa të studentëve që po përfundojnë studimet universitare. Përveç mjekëve, rrugën e migrimit po e marrin edhe infermierët. Klinika të shumta në vend përballen me mungesë të infermierëve, duke shkaktuar vështirësi në mbulimin e nevojave të pacientëve. Fitim Havolli, njohuesi i sistemit të shëndetësisë, një herësh edhe infermier, ka thënë që përveç pagës edhe kushtet e punës po i shtyn ata të lënë Kosovën. Vendi ynë dhe sistemi ynë shëndetësor në një të ardhme jo të larga do t'i rrezikojë seriozisht afrimin e shërbimeve shëndetësore në institucionet tona publike, për shkak të mosqasjes këtij fenomeni dhe këtij problemi. Kësaj çaste dhe këtij fenomeni nuk i bëhet duke u deklaruar mirë për opinionin dhe duke shkruar letra të bukura, por duke i çosur vërtet problemet drejt, sakt dhe duke u bazuar gjithmonë në kërkesat të institucioneve të pavarura, në këtë rast shoqatave dhe sindikatave të pavarura të shtetit tonë, dhe në mënyrë që bashkë me ta të bëjnë ose të rëndojnë një të mirë për këtë sistem, duke marrë parasysh që vërtet
rrezikohen këto shërbime shëndetësore në institucionet tona publike. E krejt kjo ndikim të padiskutueshëm do të ketë tek pacientët në Kosovë, të cilët do të pësojnë aspektin shëndetësor e financiar. Nga shoqata e pacientëve kanë thënë se qytetarët do të detyrohen të shkojnë për mjekim në institucionet private ose jashtë vendit, derisa kanë treguar edhe pasojat që do krijojë kjo dukuri. E para ka me ndiku në cilësinë dhe sigurinë e shërbimeve shëndetësore që kanë me marrë pacient, për shkak se kur nuk kemi sasitë mjaftueshme dhe cilësia do të na bjen. E dyta ka me ndiku në rritjen e listave të pritjes së pacientëve për shkak se fakti që nuk ka resurset mjaftueshme, ato do të zgjaten oraret e pritjes, edhe kjo padyshim që i nxit pacientët me kërku një shërbim shëndetësor dikun tjetër për shkak se bujtjet e dhimbjet e tyre duhet ndalur. Ndaj kësaj situate kritika ka pasur edhe nga opozita. Deputeti i partisë më të madhe opozitare PDK-s Bekim Haxhiu, i cili është edhe pjesë e Komisionit për Shëndetësi, ka thënë se ikja e mjekëve është brenga kryesore e sistemit shëndetësor që sipas tij do veprim të menjëhershëm. Brenda 2 viteve, afërsisht 10% e mjekëve kanë ikur jashtë Kosovës dhe kjo është jashtëzakonisht qeveria duhet veprojë. Duhet veprojë për të ndalur ikjen e mjekëve nga Kosova sepse do rrezikojnë që klinikat të saktuara të mesin pa profesionistë shëndetësor dhe ato të mbyllen dhe të mos ofrohen shërbime shëndetësore. Do rrezik që realisht sistemi jonë të kolapsojë në mungesë të mjekëve. Deputeti Haxhiu ka kritikuar edhe mosveprimin nga ana e qeverisë, duke krahasuar largimin e mjekëve me largimin e ministrit të shëndetësisë Rifat Latifi nga ky dikaster. Punëtorët shëndetësor janë vetëm një nga kategoritë që po largohen nga vendi, pasi dhe punëtorët e sektorit privat vazhdimisht po e lëshojnë atë dheun. Nga sindikata e pavarur e sektorit privat të Kosovës, kanë thënë se tek sektori gastronomisë dhe ndërtimtarisë është më e theksuar ikja e punëtorëve. Jusuf Azemi, kryetari i kësaj sindikate, ka thënë se vitin e kaluar janë larguar rreth 43.000 punëtorë, derisa ka numëruar disa nga shkaqet që të rinjt po zgjedhin të largohen. Fakti që ne sot edhe pas ma shumë se një dekade kemi një pagë minimale 130 dhe 170 euro. Fakti se sot nuk kemi marrëveshje kolektive. Fakti se sot nuk kemi një siguri sociale për punëtorët që humben vendin e tyre të punës që fatkeqësisht vetëm këtë vit na kanë humbje të 21 punëtorë. Fakti që vitin e kaluar kanë ikë 43.000 punëtorë të sektorit privat të Kosovës. Fakti që nuk kemi siguri shëndetësore, nuk kemi adekuate diçka dhe nuk e kemi asnjë element që mund të thrasësh një punëtor të sektorit privat të Kosovës që të vazhdojë të qëndrojë në Kosovë. E profesori i migrimeve Tahir Latifi është shprehur se largimi sidomos i të rinjve është trend në të gjithë Ballkanin, jo vetëm në Kosovë. Shkaqet ekonomike sipas Tahirit nuk janë arsyeja kryesore e largimit, meqë sipas tij ekzistojnë një varg shkaqesh tjera. Nuk është propëndësia arsyeja kryesore e ikjes të rinjve, për shkak se një numër i konsiderueshëm i atyre që ikin janë edhe të punësuar. Po ka shumë faktorë. Për shembull, një prej faktorëve është sistemi arsimor që vërtet ka nevojë më reformu, sepse nuk është shumë atraktiv për gjeneratat e reja. Sistemi shëndetësor, po ashtu njerëz për shkak se secili në jetë nganjëherë është sprovuar me sistemin shëndetësor në Kosovë, përveç se nuk ofrohet, ndoshta ose supozohet se nuk ofrohet një shërbim kualitativ shëndetësor, është humbur besimi te sistemi shëndetësor. Në një vend ku humbet besimi, normalisht në sistem shëndetësor njerëzit kanë vështirë me jetu. Nga qeveria e Kosovës në një përgjigje me shkrim kanë thënë se migrimi i të rinjve është shqetësues, duke shtuar se prioriteti i tyre është drejtësia dhe punësimi, sidomos i të rinjve dhe grave, si dhe rritja e besimit të qytetarëve ndaj institucioneve. Nga ekzekutivi kanë treguar edhe për masat që janë duke ndërmarrë me qëllim të uljes së shkallës së migrimit. Përveç nxitjes së investimeve të huaja në vend që do të krijonin vende të reja të punës, uljen e papunësisë të rinjt, synojmë ta trajtojmë edhe nëpërmjet reformave në sistemin e arsimit, pra lidhjes së tregut të punës me arsimin profesional, sipas modeleve të vendeve gjermanofolse. Kjo do të rrisë aftësimin profesional në mesin e të rinjve në mënyrë që t'i përgjigjen kërkesave të tregut, dhe në të njëjtën kohë do të rrisë punësimin e të rinjve në profesionin e tyre. Nga qeveria e Kosovës kanë thënë se kanë themeluar Komisionin Ekzekutiv për zhvillimin e sistemit të arsimit dhe aftësimit profesional, kundrejt nevojave të tregut të punës në Kosovë. E gjithë kjo sipas tyre me qëllim të rritjes së punësimit dhe nivelit të kënaqëmërisë që pastaj do të ulë edhe gatishmërinë për migrim. E Gjermania mbetet si një nga destinacionet që më së shumti i amësyn kosovarët. Sipas të dhënave të ambasadës gjermane në Prishtinë vetëm në vitin 2021, kjo ambasadë ka lëshuar 16.826 viza Schengen.
por në shtetas të Kosovës, të cilët dëshirojnë të qëndrojnë në Gjermani përkohësisht me qëllim të turizmit, afarizmit e të tjera, dhe 17.908 viza nacionale, ndërto 4.422 viza pune, përfshirë viza për shkencëtar, trajnime profesionale, praktika, punë vullnetare, dhe 12.501 viza me qëllim të bashkimit familjar, për në shtetas kosovar të gjitha moshave. Dakle, situacija na Kosovu je sledeća. Imamo loše uslove rada medicinara, imamo mnogo pacijenata i zbog toga medicinari odlaze u Nemačku gde ima manje pacijenata po glavi doktora ili medicinske sestre i samim tim lakši su uslovi rada i bolji su uslovi rada, a zato što su otišli u Nemačku, na Kosovu ostaje još manje medicinara i uslovi postaju za rad još teži. Tako da to je jedna vrsta začaranog kruga iz kog može da se izađe samo ako bi uslovi na Kosovu na neki način magično postali bolji, a da bi oni postali bolji mora da se smanji korupcija, a da bi se smanjila korupcija mora da bude vladavina prava, a da bi bila vladavina prava moraju da budu bolji uslovi na Kosovu, tako da opet imamo jedan začarani krug. U ovom prilogu smo vidjeli ono što smo negde svi znali, da iz svih zemalja na Balkanu mnogo lekara i medicinskih radnika odlazi u Nemačku i onda se postavlja pitanje pa dobro ko će nas da leči i mislim da će to moći da dovede do novih odlazaka u Nemačku ne samo lekara već i pacijenata. Kao što su recimo pre 20-30 godina generacija naših roditelja išla u Nemačku da kupe automobil, televizor, veš mašinu i slično, tako će sada možda ići ljudi sa ovih prostora u Nemačku na neku operaciju, ali što i na operaciju? Možda kažu dođeš na granicu, pitate gde si krenuo, kažeš idem u Frankfurt da vadim krv ili idem u Minhen da nosim urin. Ako je trend nešto što postoji već 30 godina, da li i dalje možemo da ga zovemo trend ili treba da pronađemo neki drugi termin? Ovo je priča koja nam dolazi iz Crne Gore. Kako je to 90-ih se mnogi od nas sjećaju, naše generacije i stariji, je bilo opšteno rasulo, nadamo jedno opšteno rasulo svuda. Ja sebe i svoju perspektivu nijesam mogao da vidim u takvoj državi i u takvom okruženju, pa sam onda odlučio da odem u neku malo sređeniju zemlju i gdje nema rata, gdje nema zla, gdje nema kriminala, gdje nema korupcije. Goran Andžić, porijeklom iz Crne Gore, u vihoru ratnih nedaća, mir i bolje uslove života, 90-ih je našao u Njemačkoj. Tamo je nastavio školovanje, zaposlio se kao menadžer, osnovao porodicu. Trend odlaska mladih iz Crne Gore u potrazi za boljim životom nastavio se i kasnijih godina, dok danas zabrinjava broj od oko 1700 mladih godišnje koji na raskrsnici životnih puteva biraju rad i život u zemljama sa boljim životnim standardom i sistemom koji pruža jednake šanse za sve. Njemačka je tada bila jedna velika zemlja, sređena, posao koje htio da radi mogo da nađe svuda, tako da nije bilo problema što se tiče te strane. Malo je bilo problema za nas koji smo dolazili iz Srbije i iz Crne Gore zbog tog zlog rata i zbog te propagande koja se tada vršila protiv nas, protiv Srbije i Crne Gore. Tako da nije bilo baš sve ono da se kaže da je bilo sve super, da je bilo sve sjajno, da je bilo sve ono fantastično. Nije bilo tako, nije bilo lako, ali poštovao se zakon, može da se ostvaraju mogla su da se ostvare svoje prava u svakom pogledu, tako da što se toga tiče jedna sređena, uređena zemlja. A ono što nas najviše interesuje, nas obične građane, da imamo mogućnost da se zaposlimo, da imamo podršku države kad nemamo posao i tako to što sve, koliko ja znam, u Crnoj Gori nema. Zapadni Balkan svake godine gubi oko 5,5 milijardi eura godišnje zbog migracije mladih koji svoje znanje i vještine investiraju van granica matične zemlje, pokazuju rezultati Westminsterske fondacije za demokratiju, Instituta za razvoj i inovacije.
Također, slobodno možemo reći da i u prethodne 2-3 godine Crna Gora bilježi povećan broj onih mladih ljudi koji napuštaju ovu zemlju, što je za nas kao Ministarstvo sporta i mladih zaista alarmantan podatak i nešto što treba da bude fokus cijele države, ali i cijele vlade Crne Gore. Najčešći razlozi koje oni navode jeste nezaposlenost, nejednako tržište rada, odnosno nekonkurentno tržište rada. Znamo i sami da je naš obrazovni sistem sa jako velikim brojem izazova, gdje nemamo jednaku ponudu i tražnju određenih kadrova, te ljudi definitivno, odnosno mladi ljudi, ne mogu na adekvatan način ovdje prvo ni zasnivati porodice, a samim tim kasnije ni njih negdje finansirati i dalje ulagati u njih, u svoju djecu. Ministarstvo sporta i mladih izrađuje novu strategiju za mlade za period od 2023. do 2027. kao i novi zakon o mladima gdje su za neke od prioriteta postavili i rješavanje problema nezaposlenosti kao i za dobijanje povjerenja u ovdašnje institucije. Da se otvorimo na neki način prema mladim ljudima, da pokažemo malo iskreniji pristup, malo otvoreniji pristup i da ovo ministarstvo zaista bude njihova kuća čija su im vrata uvijek otvorena. Država Crna Gora zaista sprovodi neke politike za mlade koje, ja se moram složiti, nisu u potpunosti ono što zaista treba svim mladim ljudima u Crnoj Gori, ali je definitivno da taj trud i pomaci postoje. Kao jedan od svijetlih primjera koje mogu navesti jeste program Garancija za mlade koje vlada Crne Gore treba da implementira u 2023. i narednim godinama, a tiče se gorućeg problema svih mladih ljudi u Crnoj Gori, a to je zapošljavanje. Ministarstvo sporta i mladih sprovodi jako veliki broj projekata koji se bave naravno omladinskom politikom i kao jedan od svijetlih primjera jeste program EIKA kartice, Evropske omladinske kartice, koja zaista svim mladim ljudima u Crnoj Gori daje jako veliki broj popusta, kao i sami projekat omladinskih servisa gdje je Ministarstvo sporta i mladih institucija koja otvara omladinske servise, oprema ih po različitim opštinama i daje ih na raspolaganje mladim ljudima u tim lokalnim samoupravama. Sociolozi smatraju da su različiti motivi zbog kojih mladi danas napuštaju matičnu zemlju, baš kao i šanse da se negdje vani realizuju onako kako su zamislili. Ali prevashodno iscrpljenost svih resursa koji su postojali u matičnoj državi, znači i nemanje izgleda za, da kažem, za počinjanje normalnog života, jer to je jedino što je poenta u stvari odlaska, znači normalan život, dostojan čovjeka, urušen zdravstveni sistem sa tendencijom urušavanja, znači nezadovoljavajuća zdravstvena njega i to je negdje više nego dovoljno razloga da se mi uopšte zapitamo ko ostaje kada sve navedene razloge, odnosno negativne faktore imamo u vidu. Stav mladih da nemaju sistemski odgovor države na problem zvani odliv mozgova direktna je poruka da nema ni perspektive jednog društva, smatra Obradović. Posljedice su katastrofalne i mi ih već živimo. A znači mi sad pričamo o elitnom dijelu društva, kakvi su najobrazovaniji. Međutim, kao kontrolna grupa ovog fenomena bih uzela kvalifikovane radnike. Znači, to su ljudi sa nižom stručnom spremom, ali su kvalifikovani u odnosu na svoja radnička zanimanja. I mi već, mislim da u svim gradovima Crne Gore, ali u Podgorici definitivno jeste, imamo problem da nađemo kvalifikovanog radnika za male kućne popravke. Zbog čega? Zbog toga što oni više ne žive ovdje, a sve radnike kojima raspolažemo su uglavnom priučeni. Šef Kancelarije za regionalnu saradnju mladih smatra da omladina napušta Crnu Goru dominantno zbog ekonomskog pitanja, ali i problema na tržištu rada i nemogućnosti da ostvaruju svoje ambicije, osnivaju i izdržavaju porodice. Ono što je također veoma interesantno jeste da se posljednjih godina kao jedan od razloga, pored ovog ekonomskog koji jeste dominantan, pojavljuju i razlozi društveno-političkih okolnosti u Crnoj Gori, ali i u zemljama Zapadnog Balkana i oni se uglavnom odnose na jedno neadekvatne procese reformi i tranzicija naših zemalja u smislu procesa demokratizacije, ali i ostvarivanja ukupne društveno-političke stabilnosti koji jesu preduslov i za ekonomsku stabilnost i za ekonomski prosperitet i sve ono što treba da znači ukupno bolji standard građana u Crnoj Gori.
Koljenović smatra da bi problem odlaska mladih iz Crne Gore trebalo tretirati kao pitanje od državnog interesa. Moramo shvatiti da ovo pitanje i pitanje mladih nije politika koja se može voditi samo u jednom resoru nadležnom za pitanje mladih, već su pitanje mladih međusektorska, odnosno kressektorska politika i da je potrebno sinhronizovano djelovanje svih relevantnih institucija na državnom nivou, pa čak i lokalnih samouprava. Čini mi se da uvijek imamo taj pogrešan pristup da nešto činimo za mlade ljude. Dakle, mi ne činimo za mlade ljude, mi činimo za nas. Činimo za nešto što je državni interes, činimo za nešto što je budućnost i prosperitet jedne države. Napravit ću poređenje sa zemljama poput Francuske ili Njemačke, koje imaju ozbiljne strategije u privlačenju mladih ljudi, prije svega, ne samo onih mladih ljudi koji su obrazovani mladi ljudi, nego i radne snage. Dakle, mladih ljudi koji u raznim segmentima koje su potreba jednog društva i razvoju jedne privrede i ukupnom napretku jednog društva su potrebni da bi ostvarivali, odnosno ulagali i svoj rad i trud i znanje. Čini mi se da mi to zaista propuštamo i da nismo svjesni toga. U periodu od 2010. do 2019. blizu 15.000 mladih napustilo je Crnu Goru, koja prvi put poslije Drugog svjetskog rata bilježi negativni prirodni priraštaj. Dok država najzad ne preuzme odgovornost za odliv mozgova i olakša breme koji mladi dobiju zajedno sa fakultetskom diplomom, naš sagovornik sa početka priče koji odavno sanja pod tuđim nebom ima poruku za sve one koji, baš kao i on nekad, šansu za sigurnu budućnost vidi isključivo van rodne grude, uz kartu, u jednom smjeru. Mladim ljudima, prije nego što se odluče da krenu u inostranstvo, bi ipak preporučio da pokušaju u svoje kuće, u svojoj zemlji nešto da naprave i da nešto promijene. Više razloga ima za to. A jedan razlog je, jedan glavni razlog koji mladi ljudi ne prepoznaju ili nisam prepoznao ni ja, to je kad se vi ostvarite u drugoj zemlji i stvorite porodicu, onda naravno sutra vaša djeca stvaraju svoje porodice i onda to sve ide tako redom. I jednog dana vaši unuci više nijesu za Crnu Goru ni vezani, niti Crna Gora njih obavezuje, niti emotivno bilo kako da se vrate u Crnoj Gori ili da žive u Crnoj Gori. Tako da kad odete, to je ono ko da ste počupali svoje korene i otišli ste u nekoj drugoj zemlji. Otišli ste daleko svih vaših prijatelja, komšija, familije, rođaka. Tako da dobro treba razmisliti da li je to pravi put, da li je to najbolji put da se ode u inostranstvo kod onako lijepog primorja i tako lijepe zemlje. Možda postoje mogućnosti da se nešto napravi u svojoj zemlji. Sa radom, sa odgovornošću, sa poštovanjem zakona i upornošću može da se napravi u Crnoj Gori nešto. Barem ja tako sad mislim. Jako je zanimljivo da ako se ovakav trend odlaska nastavi, a znamo da ovaj trend postoji već decenijama unazad, onda će se u nekom trenutku u budućnosti ispostaviti da se cijela jedna zemlja preselila u jednu drugu zemlju. Super mi je što u skoro svim prilozima vidimo kako neki nadležni ističu te neke svetle primere i pomake. Međutim, ako vidimo da trend odlazaka iz zemlje nije smanjen, već i povećan u prethodne 2 do 3 godine, onda možemo samo da zaključimo da ipak ti svetli primeri i nisu primeri, nego više nekako svetli pokušaj i to bezuspešni pokušaj. Sa druge strane, ako uzmemo u obzir da mladi iz Crne Gore odlaze baš zbog toga što nemaju mogućnost za stvaranje nekog sigurnog, dostojanstvenog života, ako nemaju dobar zdravstveni sistem i te neke vrlo bitne stvari, onda mi se čini da te neke kartice s popustom i nisu dovoljne. Deluju više kao da sad gori cela zgrada, a ti dođeš sa čašom vode očekujući da ćeš požar ugasiti. Stalno pričamo o tome kako u balkanskim zemljama, pa i u Crnoj Gori, postoji ta jedna nestabilnost, nesigurnost, nekonzistentnost u privredi, u finansijama, u ekonomiji. I ovo je možda jedina stvar u kojoj smo onako konzistentni. Znači već 30 godina, ako ne i više unazad, se konstantno odlazi negde drugde u potrazi za boljim životom. Pa eto barem jedne konzistentnosti, eto barem jedne
stabilnosti u nestabilnosti. Kao jedan od glavnih razloga za odlazak iz zemlje, mladi u Srbiji navode potragu za dostojanstvenijim životom. I to skoro 50% njih. Postoje li neki načini da se ovi ljudi zadrže? I zašto izgleda da ne? Pogledajte u sledećim minutima. Zemljaci moji, dokle ćete, dokle? Tamo daleko, jer nas usud prokle i na nas pade tvrda tuča s neba. A zar vam nije zavičaja žao? Žao je, brate. Bog mu sreću dao, no hljeba nema. Zbogom. Hljeba, hljeba. Autobuske stanice i aerodromi su česta mesta okupljanja mladih za pozdrav i zagrljaj pred put u nove životne izazove i borbu za viši životni standard. Na osnovu podataka koje smo dobili iz ovogodišnjeg alternativnog izveštaja o položaju i potrebama mladih, na prvom mestu razlog za selidbu je zapravo potraga za dostojanstvenim životom, a takođe i potraga za višim životnim standardom mladih. Podaci su zapravo jako zabrinjavajući. Mladi najviše iskazuju interesovanje za život u zemljama Zapadne Evrope. Na drugom mjestu je to Sjedinjene Američke Države, to jest SAD, i neki mali procenat se raspoređuje na zemlje, recimo, Istočne Evrope i Istoka. Želju za boljim životom ima i Luka Đorđević, kuvar koji je posle završenih studija u Srbiji i usavršavanju u inostranstvu našao svoje mesto u Nemačkoj. Trenutno se nalazim u blizini Minhena na Starnberg jezeru gde radim kao kuvar u jednom restoranu, a Srbiju sam napustio iz dva razloga. Prvi od njih je sama finansijska situacija, odnosno životni standard, koji je možda i najvažniji u celoj priči. Druga jeste ta što sam sistem mladima u Srbiji ne pruža nikakvu perspektivu ni finansijsku stabilnost za budućnost ukoliko niste član neke političke partije. Srbiju ne napuštaju samo mladi ljudi, već svi ljudi koji vide da u Srbiji nemaju tu perspektivu i te finansije kakve mogu da imaju u inostranstvu, da mogu da uštede sa strane i da žive rasterećenije baš što se finansija tiče. I naravno zbog niza brojnih afera koje su u zadnjih par godina sve učestali. Podaci statističkog biltena Nacionalne službe za zapošljavanje pokazuju da u oktobru ove godine ima 86.637 nezaposlenih mladih osoba do 30 godina, dok alternativni izveštaj krovne organizacije Mladih Srbije pokazuje da je to jedan od razloga zbog kojeg 26% mladih planira da se iseli iz Srbije. Kada pričamo o procentima mladih koji su zapravo započeli planiranje odlaska, tu imamo nekih 22 nešto mladih već planira i u procesu je pripreme za napuštanje zemlje, dok njih 26-27 nisu započeli proces planiranja, ali razmišljaju vrlo aktivno o odlasku. Pa mladi u našoj državi imaju veliki problem kada je u pitanju, na primjer, zapošljivost mladih, zatim nepostojanje, to jest veliki broj problema kada je u pitanju stambeno pitanje. Takođe, mladi su diskriminisani i u nekim drugim važnim segmentima života, kao što je to, na primjer, politička participacija i uključenost mladih u procese donošenja odluka i prosto svi ti neki drugi bitni faktori za dostojanstven život, oni to ovde ne nalaze i iz nekih drugih razloga izvora dolaze do informacije i do prosto slike da je u zapadnoj Evropi životni standard mnogo viši i bolji i da će tamo možda biti prihvaćeni nego ovde. Da su mladi željni usavršavanja i boljeg života pokazuje Lukin primer koji smatra da je neophodno menjati sistem. Mora bi da se promeni kompletna aktualna politička scena, taj sistem koji je napravljen da bi odgovarao samo pojedincima i niska primanja koje nemaju veze sa potrošačkom korpom. Mislim da mladi ljudi koji su odlučili da napuste Srbiju nemaju vremena da čekaju neke bolje dane za život u Srbiji
jer su bili svedoci kroz šta su prolazili i njihovi roditelji u svakom položaju. Ipak ima mladih koji žele da ostanu u Srbiji, da se kroz besplatne edukacije ohrabre da pokrenu svoj posao, pokazuje program Pomak Timočkog omladinskog centra. Kroz radionice o prodaji fotografije na internetu, grafičkog dizajna, pravljenja sajtova ili biznis planova, mladi u Zaječaru imaju mogućnost da od hobija stvore posao. Jedan od programa, od 3 programa koje TOC sprovodi, se zove Pomak i negde nama je cilj u suštini samog tog programa da pospešimo zapošljivost mladih kroz organizaciju raznih edukacija, kao što ste spomenuli, koje će njima pružiti i nove veštine, ali i neka nova znanja za započinjanje sopstvenog biznisa ili za uplovljavanje u neke freelance vode koje opet nisu, da kažemo, sopstveni biznis jer ipak rade za nekog drugog, ali opet jeste neko samostalno traženje. Država je počela da implementira neke od pozitivnih programa koji se tiču zapošljivosti mladih, kao jednog od glavnih uzroka sve većeg odliva mozgova, ali sistemska briga o mladima ne postoji u dovoljnoj meri. Šta država preduzima kako bi sprečila sve češći odlazak visokoobrazovanih mladih ljudi? Koji su mehanizmi države za zadržavanje mladih ljudi u Srbiji i šta je potrebno da se promeni kako bi mladi ljudi ostali, pitali smo Ministarstvo turizma i omladine. Odgovor ovog puta nismo dobili. Postoje mehanizmi koji su u funkciji, koji se primenjuju u nekim drugim državama, upravo onim državama u koje mladi žele da odu i kom se zalaže i zagovara za primjenu uopšte tih mehanizama i kod nas. Tako, na primjer, trenutno u procesu zagovaranje za donošenje garancija za mlade, zatim jako smo aktivni po pitanju donošenja novog zakona o volontiranju, zakona o radnim praksama, ali takođe i zakona o mladima koji bi negde prepoznali upravo te mehanizme koji su neophodni mladima da ispunjavaju neke svoje potrebe. Bitni mehanizmi za ostanak mladih u zemlji su usklađivanje sistema obrazovanja sa tržištem rada i ohrabrivanje mladih na razvoj sopstvenih biznisa, zaključuje naša sagovornica Dunja Marušić. Mislim da mladi najbolje ohrabruju jedni druge, a šta bi trebalo da se radi i desi u Srbiji, pa prvenstveno mislim da treba da se radi na usklađivanju školstva, odnosno sistema obrazovanja i potreba tržišta rada, da se možda kroz školstvo već u najradnijem dobu, u smislu već od osnovne škole pa kasnije i kroz srednju školu i fakultet, mladi uče kako da pokreću svoje biznise, kako da samostalno razvijaju taj, da kažemo, biznis model i biznis model razmišljanja i da nije ništa ni teško, a ni strašno da neko bude sam svoj gazda, da tako kažemo, i da započne sopstveni biznis. I možda je Šantić previše od jednog veka u stihovima sa početka našao opravdanje za one koji su napustili svoj zavičaj i otišli daleko. Ali ipak govorio je i drugačije. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijat ko što ovo grije. Grki su tamo zaloga i hljeba gde svoga nema i gde brata nije. Vidjeli smo u prilogu da 22% mladih ljudi je već u procesu odlaska iz Srbije, dok njih 27% razmišlja o tom pravcu, što kad se sabere ispadne skoro 50% i ne zvuči baš najbolje, ali mislim da je ključno što treba da se to gleda iz drugog ugla. Dakle, iz drugog ugla gledano, čak 50% mladih ljudi želi da ostane u Srbiji. Ej bre, znači to je svaki drugi mladi čovek planira da ostane ovde, što uopšte nije mala stvar. Da, kad smo kod ugla gledanja, često se uzrok odliva mozgova traži u sistemu i državi, ali možda stvari treba gledati iz drugačije perspektive. Možda je tu problem zapravo u tim ljudima koji odlaze. Možda oni ne rade stvari onako kako bi trebalo da rade, umesto što razmišljaju o odlasku i to u velikom procentu, njih 27%, ili su u procesu već odlaska, to je procenat od 22%, možda bi trebalo da razmišljaju u istim procentima o ulasku u stranku, znači 22% da budu u procesu ulaska u stranku, 27% da razmišlja o tome
i onda bi stvari bile mnogo drugačije. Uostalom, jel ste čuli uopšte da je neki političar otišao u Nemačku zato što u Srbiji ne može da preživi? Da, mada možda ovde se krije neki odgovor, jer mi smo videli da je ova ekipa kontaktirala Ministarstvo turizma i da nije dobila odgovor, pa se onda postavlja pitanje šta ako je naše ministarstvo kompletno otišlo u Nemačku, što bi negde možda imalo logike, jer znate vi koje su plate ministara u Nemačkoj? Niska primanja, nestabilan politički ambijent i generalno sveopšta nepravda. To je atmosfera koju trenutno zatičemo u Bosni i Hercegovini. Kako se mladi sa ovime suočavaju, pogledajte u narednim minutima. BiH građani umorni od čekanja da se ekonomsko-politička situacija poboljša, gube nadu i odlučuju otići iz države. Vremenom gube i strpljenje. Najviše takvih je visoko obrazovanih mladih osoba. Jedan od njih je i Nermin, koji je nakon završenog stomatološkog fakulteta svoje snove i znanje odnio u Njemačku. Mene najviše otjerala nepravda. Zbog toga, a ne samo prema meni, nego prema društvu. Kad ja vidim tipa kolege koji stvarno bili zlatni studenti, šta znam, imali sve predispozicije da ih fakultet sam o sebe preuzme i da ih zadrži na fakultetu, da oni onda rade negdje po nekim domovima zdravlja ili kod privatnika za volontiranje, bukvalno ne plate vam ništa. Šta to Njemačka pruža mladim ljudima što niste dobili ovdje? Našao sam posao nakon 2,5 mjeseca. Mislim, posao nije teško naći, teško se izboriti sa procedurom i naći nekog dobrog čovjeka koji će vas stvarno toliko dugo čekati. Od mene je to bilo stvarno jako brzo, sam ja dobro poznavao jezik, a sam bio i upoznat tačno šta mi treba. Uglavnom imao sam pravo dobru pripremu. Vraćate li se u Bosnu i Hercegovinu ili će Njemačka ostati vaše odredište? Ne razmišljam ja tako daleko. Boga, pogotovo sa ovim svim ispitima ovdje. Mislim, evo, završavam polako sve. Hvala Boga, ako Bog da do proljeća, a sljedeće godine bi trebao riješiti sve. Ako idem iz mjeseca u mjesec, šta će Bog dati, ne znam. Iskustvo ranije stečeno snimanjem putopisa iskoristio je za autobiografski dokumentarac, svojevrsni putokaz onima koji su na prekretnici kao što je i on bio, ostati u Bosni i Hercegovini ili otići. Nikad nisam jako požalio što sam ošao ovdje i svima preporučio, mislim, da probaju. Niska primanja su jedan od razloga odlaska mnogih, ali nestabilan politički ambijent presudan. Zbog toga mnogi odlaze iako o tome ranije nisu razmišljali. Sve manja upisna kvota na univerzitetima potvrda je takvog stanja. Mi smo na prvu godinu, dakle ovi pravi brucoša, upisali ove godine oko 3400. To je broj od ove godine. Otprilike je to nekih do 60% naše upisne kvote koju smo raspisali. Dok smo recimo prošle godine imali negdje oko 3800. Dakle, svake godine mi vidimo određeni pad na nivou univerziteta u Sarajevu. Programi za edukaciju u nekim slučajevima i koriste mladim ljudima kao odskočna daska da traže dalje neko zaposlenje ili dalje obrazovanje i ostaju u zemljama prvenstveno Evropske unije. Arogantan odnos izabranih i izostanak njihove podrške mladima nisu ono što će zaustaviti iseljavanje. Nakon godina studiranja, uloženog truda i stečenih diploma nekog od društvenih fakulteta, takvog kadra najmanje je zaposleno u struci. Mi viđamo svoje studente da rade poslove za koje oni nisu školovani, za koje oni nisu išli na fakultet, rade poslove u ugostiteljskim uslužnim djelatnostima, a to su sve naši magistri nauka. Mene lično obuzme i nemoć, osjećam nemoć kada vidim koliko su oni sretni što rade na tako i slabo plaćenim poslovima, da su opet zadovoljni što imaju nešto da rade. Na početku studiranja mnogi sebe ne vide izvan granica BiH. Međutim, između poslovnih ponuda koje dobijaju sa zapada i onog što im matična država nudi, mnogi medicinari ipak se odlučuju za prvu opciju.
Mislim da ovdje možemo da imamo neki posao kojim bi bili zadovoljni i da imamo dovoljno prilika da dalje napredujemo. Međutim, kroz narednih 5 godina ja možda i promenim svoje stavove. Mislim da jednostavno u inostranstvu ljudi, doktorima su pruženi dakle mnogi resursi, što je vrlo bitno jer takve osobe zapravo mogu raditi svoj posao bezbrižno. Mi razvijamo svoje afinitete u toku školovanja i onda ukoliko mlada osoba ne dobije priliku da ostvari taj svoj cilj, onda imamo taj jedan bunt koji se pojavi i ako ne mogu dobiti to što sam želio, što je sasvim okej, opravdano, u svojoj državi, ja ću to tražiti dalje. I njihovi vršnjaci razmišljaju skoro isto. Ako bi otišao iz zemlje, izdajem taj neki patriotizam na neki način, što je u jednu ruku i loše, s druge strane nemam neki osjećaj krivice što se tiče toga. Šta ćemo raditi ako svi odijemo? Znači, naša država će propast. A ipak je ta država dala za nas da svi studiramo i obrazujemo i da sutra i možda i nađemo posao. Da ne treba sve gledati crno. Ne osjećamo ovo svojim. Više kada govorimo o državi, govorimo kao da je to njihova čija od političara, oni nama daju ili oni nama oduzimaju. Jednostavno, rijetko mi govorimo o državi kao nečemu što je naše. Evidencije diplomatskih predstavništava zemalja Evropske unije u BiH potvrđuju da je BiH realno siva. U ambasadi Njemačke za godinu dana broj izdatih viza samo na osnovu zapošljavanja i obavljanja prakse povećan je za skoro 2400. I u drugim zemljama Zapadne Evrope sve je više BiH državljana. Mislim, ovo je dobro kad mladi ljudi kao u čitavoj Evropi da su mobilni. Znači da malo idu u inostranstvo, da vide ove nova iskustva, možda privremeno za obrazovanje, na fakultet, ali da se vrate. To je ključno. A dok se ne ukaže perspektiva, trend iseljavanja se nastavlja. Za 9 godina BiH je ostala bez blizu 500 000 stanovnika. Zbog depopulacije BiH stanovništvo je sve starije. Mi nemamo više sagovornike na terenu, da ljudi odlaze, mladi odlaze. Ne možete ih sastaviti da im kažete da je naredni period njihove budućnosti. To su ipak, kažem, djeca koja su možda rođena nakon rata, djeca koja su, evo sad, što kažu neki intelektualci koji se putem društvenih mreža vrlo brzo snađu i odlaze. Rezultati istraživanja o položaju i potrebama mladih, ali i sve većoj opredjeljenosti da odu iz države su poražavajući. I prije su odlazili, ali sada imaju manje razloga za povratak. Ako govorimo o nekim podacima, odnosno nekim procentima, konkretno mi smo dobili podatak da je 51,3% mladih želi da napusti Bosnu i Hercegovinu. Dakle, bilo privremeno, bilo trajno. Ponijeli su to znanje sa sobom i u stvari sve te resurse koje su ulaženi u njih, oni su otišli negdje drugo. Dakle, već smo dobili određeni kadar za neko tržište rada, taj kadar možda u nekom momentu iz nekog razloga nije bio konkurentan u Bosni i Hercegovini, ali je konkurentan negdje drugo, odnosno dovoljno konkurentan negdje drugo. I s te strane je jako teško procijeniti. Dakle, možemo sigurno govoriti o milijardama, ali je ozbiljna procjena jako teško da se uradi, jer to je trošak i za penzioni fond, to je trošak i za porezne doprinose i sve ostalo. Sve dok retrogradni politički procesi budu dominantni, a primanja ispod dostojanstva BiH će stagnirati, a u njoj živjeti sve manje stanovnika. Odavno je odzvonilo. Ako vlasti hitno ne preduzmu adekvatne mjere, trend odlaska visoko obrazovanog stanovništva će biti nastavljen, a svi kasniji potezi vlasti uzaludni. Meni je jako zanimljiva jedna od izjava koje su studenti imali, a to je da je odlazak iz matične zemlje izdaja patriotizma. Voljela bih da vidim da li je iko od ljudi na visokim pozicijama koji su nadležni za problem odliva mozgova u stanju da se zapita da li postoje deo njihove krivice u tome i da li su zapravo oni ti koji su prve i osnovne izdajice patriotizma. Država je odlučna da zadrži mlade savjetima, sačekajte gdje žurite, strpite se. Prošlo je svega 30 godina od kad smo vam obećali bolju državu i evo od ponedjeljka 100% krećemo da radimo na uređenoj državi. Srećom ne odlaze svi. Za razliku od mladih koji su pomalo naivni, funkcioneri su ti koji ostaju, koji se bore za radna mesta i koji se bore za sveopšti boljitak sebe i svojih porodica.
Ako postoji taj neki opšti sentiment kod ljudi da država nije nešto što je naše, odnosno njihovo, već da je država nešto što je političko, odnosno od političara, onda i ne čudi lakoća kojom ljudi mogu da odu iz sopstvene zemlje. Nekako kada nešto onda nije tvoje, nemaš ni neku teskobu da odeš i ostaviš ga. S druge strane, mogu da odu u neku zemlju gde znaju na čemu su, ali da makar znaju da imaju priliku da stvore sebi pre svega finansijsku sigurnost, a sa druge strane da mogu da uživaju neke druge sigurnosti koje sistem pruža. To su zdravstvo, putevi, obrazovanje i sl. Pojedine balkanske zemlje na migraciju gube i do 15% stanovništva, a vladajuće elite ovog dijela Evrope, uhljebljene u institucijama sistema, izgleda da ne vide ovaj sve izraženiji problem. U krajnjem, iza zatamljenog stakla zadnjeg sjedišta Mercedesa i Audija gotovo je da se i ne vidi gužva na graničnim prilazima sa kartom u jednom pravcu. Vrijeme je da se nešto mijenja. Ili nije? Bila je to još jedna emisija projekta Regionalni Robin Hood. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store-a i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje.